Tajkuni i kriminalci neće vladati Srbijom nikada više, poručio prvi potpredsjednik vlade Aleksandar Vučić meštanima Ratkovu u opštini Odžaci pred lokalne izbore zakazane za nedelju. Milo Đukanović u zvaničnoj poseti Beogradu. Premijeri Srbije i Crne Gore složili se da odnosi dve države idu uzlaznom putanjom. U Johannesburgu održan komemorativni skup u čast nekadašnjeg predsjednika Južnoafričke republike Nelsona Mandele. Dobro večer, gledate Telefakt. Tajkuni i kriminalci neće vladati Srbijom nikad više, poručuje prvi potpredsjednik vlade Aleksandar Vučić u obraćanju meštanima Ratkova u opštini Odžaci, gde je boravio u okviru predizborne kampanje za lokalne izbore zakazane za nedelju 15. decembar. Vučić je rekao da je svestan da se različiti kriminalno-tajkunski lobiji i pogođeni borbom protiv korupcije udružuju, ali je uveren da državu neće pobediti. Koliko god novca da imaju i koliko god da medija i političara drže pod svojom kontrolom, tajkuni neće pobediti Srbiju, kazao je Vučić. Moja poruka za njih je mirna i apsolutno jednostavna. Državu pobediti nećete, država će vas pobediti i država će biti očišćena od onih koji su je pljačkaškim privatizacijama razorili u prethodnim godinama. Vučić je u Odžacima, gde se u nedelju 15. decembra održavaju lokalni izbori, ocenio da će rezultati tih izbora biti značajni za celu Srbiju i da će pokazati kakvo je raspoloženje građana po pitanju promena. To su izbori koji će pokazati kakvo je vaše raspoloženje prema promenama u Srbiji. Želite li da radimo, podržavate li borbu protiv korupcije ili ne? Prema Vučićevim rečima, rezultati tih izbora će naprednjacima biti jasan signal u pogledu procene šta je to što građani misle o svim ključnim pitanjima. On je meštanima Ratkova poručio da glasaju po svojoj savesti, a ako budu glasali za naprednjake, neće biti razočarani. Premijeri Srbije i Crne Gore, Ivica Dačić i Milo Đukanović, složili su se u Beogradu da odnosi između dveju država idu uzlaznom putanjom, a Dačić je poručio da Srbija nema nikakve skrivene namere u odnosu na Crnu Goru, ni po pitanju njene državnosti, ni u odnosu na budućnost. Dvojica premijera konstatovala su i da sva pitanja koja se smatraju otvorenim treba rešavati uvažavajući interese obe zemlje i u demokratskom dijalogu. Prema Dačićevim rečima, sve o čemu je danas razgovarao sa Đukanovićem, kao i ono o čemu su razgovarali tokom njegove ranije posete Podgorici, od istorijske važnosti za dve države i dva naroda. Sigurno da nas vežu mnoge zajedničke stvari iz naše istorije. Vezuje nas jedna tradicionalna bliskost naših naroda. Ali bi trebalo da nas vezuju mnogo više i zajednički interes. Đukanović se složio sa Dačićem da odnosi idu uzlaznom putanjom i izrazio zadovoljstvo što je u poseti prijateljskoj Srbiji, konstatujući da u odnosima dveju država nema ni jednog ozbiljnog problema, a pogotovo ne nečega što je nalik nerešivom problemu. Radujem se da mogu podijeliti ocjenu sa premijerom Dačićem da su međudržavni odnosi Crne Gore i Srbije u stalnom usponu i da nakon, da kažem, izvjesnih problema koji su nastupili kao posljedica poznatih okolnosti kroz koje smo prolazili kao dvije države i kao region u cjelini, ove generacije političkih lidera pokazuju potreban nivo odgovornosti u odnosu na ono što je istorijsko nasljeđe u odnosima Crne Gore i Srbije. Značajno mesto u razgovoru Đukanovića sa srpskim domaćinima imala je ekonomska saradnja kao i saradnja u oblasti evrointegracija, koja je danas krunisana potpisivanjem sporazuma dveju vlada o saradnji u toj oblasti, a dogovoreno je i da se o konkretnim oblicima saradnje i jačanju bilateralnih odnosa razgovara na zajedničkim sednicama vlada, koje će svake godine naizmenično biti održavane u Crnoj Gori i Srbiji. Članica Privremenog veća Beograda iz redova Demokratske stranke Tatjana Pašić saopštila je da podnosi ostavku na tu funkciju zbog odluke tog organa da razreši više gradskih sekretara i direktora gradskih preduzeća. Ona je navela da je jasno da je reč o političkim smenama, a također smatra i da se privremeni organ ponaša kao da je osvojio vlast, tvrdeći da je niko nije konsultovao u vezi sa razrešenjima. Prema njenim rečima, privremeni organ izlazi iz okvira svojih ovlašćenja i stavlja se u funkciju izborne kampanje, iako izbori u Beogradu još nisu raspisani.
A član privremenog veća Beograda Nebojša Čović odbacio je navode demokratske stranke da se predstavnici tog organa bave otvaranjem afera i da je u prethodne tri nedelje, koliko postoji ovo telo, apsolutno sve urađeno u skladu sa zakonom. Priča o nezakonitom preuzimanju Beograda je neistinita i ako se neko poziva na to, treba da kaže koji su to članovi zakona prekršeni, rekao je Čović, podsjetivši da su članovi privremenog organa obavili razgovore sa svim direktorima gradskih javnih preduzeća, nakon čega su došli do zaključaka o njihovom radu. Članovi privremenog organa uprave nisu razgovarali o tome ko će zameniti predstavnicu demokratske stranke u tom telu, a kako je naveo, zadatak vlade Srbije je da imenuje novog člana, ali nije mogao da precizira iz koje stranke će on biti. Skoro stotinu svetskih lidera priključilo se desetinama hiljada južnoafrikanaca na komemorativnom skupu u Johannesburgu u čast preminulog bivšeg predsjednika Nelsona Mandele. Na početku komemoracije na gradskom stadionu Soweto prisutnima se obratio generalni sekretar Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon, poručivši da je čak i mrtav Mandela uspeo da ujedini ljude različitih političkih i društvenih opredeljenja. On je pokazao izuzetnu moć oproštaja i međusobnog povezivanja ljudi, rekao je Ban, dodavši da je Mandela to ponovo učinio i danas. Komemoraciji je prisustvovao veliki broj šefova država, među kojima i predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. Tužilaštvo za ratne zločine Srbije i Komisija za nestala lica počeli su iskopavanje u mestu Rudnica u opštini Raška, na mestu u kojem se pretpostavlja da su tajno zakopana tela oko 250 ljudi. Na Rudnici se, po nalogu Srpskog tužilaštva za ratne zločine, vrše iskopavanja po metodama arheološke forenzike, kako bi se utvrdila eventualna verodostojnost informacija o postojanju masovne grobnice. Uviđaju su prisustvovali članovi Komisije za nestala lica vlade Srbije, članovi radne grupe za nestala lica kosovskih privremenih vlasti, pripadnici MUP-a Srbije, Euleksa i predstavnici Međunarodnog Crvenog krsta. U okviru kampanje za lokalne izbore u Odžacima, političko-privredna delegacija Pokreta snaga Srbije na čelu sa narodnim poslanikom Dragomirom Jekarićem posetila je nekoliko fabrika i razgovarala o mogućnosti saradnje sa čelnim ljudima u toj opštini. Karić je naveo da postoji realna mogućnost da se dve fabrike koje su u stečaju, Poljostroj i Hipol, povežu sa partnerima iz zemalja bivšeg Sovjetskog saveza sa kojima on ima višedecenijsku saradnju u raznim oblastima i tako podignu na noge ne samo svoju proizvodnju, već i privredu u celoj opštini. Fabrika poljoprivrednih mašina i priključne opreme Poljostroj osnovana je 1950. godine kao radionica za popravku poljoprivrednih mašina, a tokom vremena razvila se u pouzdanog proizvođača. Poljostroj je trenutno prošao fazu sistematsko-finansijskog restrukturiranja i ušao u fazu razvoja proizvodnje u kom se traže strateški partneri. Karić je naveo da je Poljostroj fabrika koja još uvek ima svoj brend i da je ono što proizvodi, a posebno univerzalna srpska mašina koja može da radi tri radnje u isto vreme, velika šansa da se poveže sa beloruskim proizvođačima poljoprivrednih mašina. Ja tu vidim jednu svoju ulogu kao počasni konzul Belorusije, kao prijatelj Belorusije i normalno kao Srbin, da povežem i uvežem te proizvodnje, da Poljostroj što pre izađe iz stečaja, stane na svoje noge, vrati još više radnika i da budu ono što su nekada bili i jači. Kandidat za predsjednika opštine Odžaci, koalicije oko Srpske napredne stranke Dušan Marijan, primio je delegaciju u porodičnom preduzeću DM Niveta, čiji je vlasnik. Firma osnovana u Bačkom Brestovcu 1992. godine je proizvodno preduzeće u oblasti četaka namenjenih domaćinstvu i ličnoj higijeni. Dugogodišnji rad, brižljivo planiranje, prevazilaženje svih teškoća u poslovanju, investiranje u kvalitet mašina za proizvodnju i kvalitet sirovina rezultirao je u razvitak stabilnog i pouzdanog preduzeća sa priznatim kvalitetom gotovih proizvoda. Karić je naveo da ga ovo preduzeće podsjeća na početke koje je imao sa svojom braćom i sestrom u Peći i pohvalio napore koje Marijan ulaže i kako prenosi veštine na svog sina. Ovo je ono što treba Srbiji, ovo je ono što treba da podrže i banke za razvoj i ministarstva za privredu i ekonomiju, naglasio je Karić. Bez ovakvih malih kućnih preduzeća, privatnih,
nema opstanka i nema šanse Srbije da se probije i da ide dalje. Da bi postojali mali preduzetnici, moraju da postoji veliki, kao što je fabrika Hipol, prvi i jedini domaći proizvođač polipropilena, jer jedni bez drugih ne mogu, naglasio je Karić tokom posete toj fabrici. Hipol je aktivan od 1983. godine i broji 308 zaposlenih. Fabrika je mala, kapaciteta samo 35.000 tona godišnje, nema oko sebe kompleks i nema ekonomiju količina, ali ima veliku fleksibilnost i spremnost da uvaži zahteve svakog pojedinačnog kupca. Karić je tokom posete naglasio da je najlakše reći ključ u bravu, ali da se ne radi samo o hiljadama radnika koji ostaju bez posla, nego i o velikom broju kooperanata sa kojima se sarađuje. Zato, kako je naveo, moramo da se borimo i mi u parlamentu i u vladi da bi promenili sliku o tome. Niko nama ništa neće dati. To mi je mnogo važno da kažem, ništa. Svaka čast svima, Evropskoj uniji svima. Samo tamo gde možemo da radimo i sarađujemo, tu ćemo biti svoj na svom i tu ćemo biti najjači. Prema tome sva ta saradnja, kako govore i naši vrhunski političari, predsjednik Nikolić i Vučić, svi da jednostavno radimo sa onima sa kojima možemo. Danas je to Bog dao, evo otvorene su vrata i Rusije i bivše države Sovjetskog saveza, i treba raditi i sarađivati. Imaju sirovinu, trebaju im gotovi proizvodi. A tu su zlatne ruke naših preduzetnika. Građani opštine Odžaci glasanjem za koaliciju koju predvodi Srpska napredna stranka mogu da očekuju bolje dane, istakao je Karić i dodao da niko ne treba da se plaši promena jer su one tu da bi se išlo napred. Karić navodi da između Srbije i Rusije sam broj poseta na najvišem državnom nivou u proteklih godinu dana svedoči o tome na koliki je nivo saradnja podignuta. Imali smo vrlo visoke posete, vrlo važnih ljudi iz Evrope, iz Amerike. Tako da ja poručujem građanima da hrabro 15. u nedelju zaokruže broj 3, da ne strepe, jer je konačno došla takav vlast. Ako sami vidi da ne mogu, da ne ide, otići će sami sa vlasti. A drugo, čuli ste juče odluku na predsjedništvu, da predsjednici opština, da direktor javnih preduzeća, da svi koji ne izvršavaju svoje obaveze, morat će da ustupe mesta drugima koji su sposobniji. Vedro zaokružiti broj 3 i ići napred. Nakon obilaska fabrika, narodni poslanik Karić razgovarao je sa građanima Odžaka. Ovom posetom Pokret snaga Srbije BK pružio je podršku koalicijnim partnerima i Srpske napredne stranke na predstojećim izborima. U delegaciji koja je posetila Odžake bili su i komercijalni direktor BK grupe u Srbiji Miloš Vučinić, predsednica izvršnog odbora Pokreta snaga Srbije BK Persa Minjović i predsednik opštinskog odbora PSS BK u Odžacima Čedomir Stanojević. U PTT muzeju u Beogradu predstavljena je poštanska marka posvećena jubileju 900 godina od rođenja Stefana Nemanje. Marka, na kojoj je motiv freska iz 1568. godine u Studeničkoj crkvi Bogorodice Dobrotvorke, ima nominalnu vrednost od 22 dinara i biće namenjena slanju pisama u unutrašnjem poštanskom saobraćaju. Pred kraj Telefakta da pogledamo kakvo vreme u Srbiji meteorolozi prognoziraju za sredu 11. decembra. U Srbiji sutra jutro veoma hladno sa umerenim, a i u kotlinama i na planinama i sa jakim mrazevima. Tokom dana će biti pretežno sunčano, a jedino se u kotlinama zapadne i jugoistočne Srbije tokom čitavog dana očekuje maglovito. Vetar slab promenljivog pravca. Minimalna temperatura kreteće se od -9 stepeni u Užicu do -2 stepena u Leskovcu, na Peštarskoj visoravni do -12, a u ostalim predelima uglavnom od -7 do -4 stepena. Maksimalna dnevna biće od 0 do 4 stepena. U Beogradu sutra jutro hladno sa umerenim mrazem, tokom dana pretežno sunčano, vetar slab promenljivog pravca, minimalna temperatura biće -5, maksimalna dnevna 2 stepena. Gledali ste Telefakt, hvala na pažnji i prijatno večer.